Hvala lijepo gospodine predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege, poštovani predstavnici ministarstva. Dakle, čuli smo tri osnovna razloga od predlagatelja zašto se ide u ovu hitnu izmjenu Zakona o održivom gospodarenju otpadom. To je jučer i raspravljeno na Odboru za zaštitu okoliša. Dakle, ukratko radi se u prvom redu o povredi prava Europske unije, dakle zbog toga što su slabo ili nisu prenesene određene odredbe. Zatim isto tako postoji problem slabog prijenosa, dakle priloga 2 direktivi u nacionalno zakonodavstvo. Tu ima više stvari, između ostaloga i tiče se odredbi koje definiraju pitanja opasna svojstva otpada. I treće što nam je predlagatelj rekao je pitanje kontinuiteta u gospodarenju posebnim kategorijama otpada. Mi smo, dakle postoji jučer usuglašen jedan amandman, danas smo čuli da bi se to u jednoj izmijenjenoj verziji uvrstilo. Mislim da to nije neki posebni problem prihvatiti, dakle u principu ja mogu reći da u ime kluba zastupnika MOST-a nezavisnih lista ćemo biti skloni prihvatiti dakle ovaj Zakon o održivom gospodarenju otpadom, odnosno ove hitne izmjene. No, popravljanje zakonskih rješenja sasvim sigurno neće bitno promijeniti stvari po pitanju gospodarenja otpadom u Republici Hrvatskoj. Naime, mi smo sigurno svi svjedoci, ako malo pogledamo, da otkad je Hrvatske stvari po pitanju gospodarenja otpadom idu loše. Uostalom i zakon iz '95. godine, Zakon o otpadu je propisivao hijerarhiju, vrijedna svojstva otpada, bio je koncept IVO, izbjegavanje otpada, vrednovanje, pa onda odlaganje i onda su se zakoni mijenjali, međutim praksa, odnosno provedba na terenu nije Bog zna šta polučila i zato mi danas govorimo o tome da postoji niz problema. Čuli smo ono što je prenešeno iz pristupnog ugovora, dakle obveza smanjivanja otpada koji se odlaže, nedokučivo u ovim okolnostima. Dakle, definitivno previše otpada odlažemo, premalo se odvojeno prikuplja i reciklira, to možemo vidjeti po tome što smo na začelju zemalja Europske unije. Bio otpad kao posebna kategorija koja je posebno apostrofiran isto tako i u pristupnom ugovoru i u direktivi o odlagalištima se vrlo slabo odvaja. Sustav izbjegavanja otpada kao jedan novi koncept kod nas se vrlo slabo koristi, odnosno on je u samom začetku. Problematični otpad i opasni otpad koji bi se trebao skupljati u reciklažnim dvorištima također preslabo je zaživio. Osim toga, ono što je sasvim sigurno jasno da je vrlo slaba koordinacija između države, regionalne razine i lokalne samouprave. Zato to možemo vidjeti po mnogim primjerima gdje postoji sukob i neslaganje, dakle oko provedbe odnosno politike gospodarenja otpadom u pojedinim krajevima. No, definitivno puno je toga za napraviti i promijeniti. Ja sam kao ministar nastojao promijeniti politiku, donesen je plan gospodarenja otpadom u siječnju ove godine gdje je kao temelj postavljena promjena u smislu, dakle ne tranzicija iz odlaganja u mehaničko-biološku obradu dominantno, nego tranzicija u održivo društvo, dakle društvo koje će nastojati otpadne tvari u maksimalnoj mjeri reciklirati, ponovno upotrijebiti prije toga, dakle i sanirati bez potrebe da se bavimo sa pomiješanim otpadom ili smećem. No, ono što tamo u tom planu dosta toga stoji, postoji plan izbjegavanja, to se sada spominje i u ovom zakonu i to je sve u redu. Međutim, ja moram reći da mene malo brine izjava, dakle ministra novoga zaštite okoliša
i energetike koji je rekao da mu je u stvari imperativ jačanje financiranja, odnosno povlačenje novaca iz europskih projekata i izgradnja centara za gospodarenje otpadom. Dakle, takva izjava s obzirom na sve okolnosti ukazuje da vjerojatno tu postoji još možda neki problem nerazumijevanja. Ja ću vas podsjetiti sve da praksa, odnosno politika u kojoj se sve rješava izgradnjom centara za gospodarenje otpadom nije dobra. Evo, odite u dva naša sada izgrađena centra, Marišćina i Kaštijun, pogledajte šta je to. Dakle, to su centri u kojima je utrošeno prilično novaca, dakle preko 30 milijuna eura, dakle samo europskih novaca, odnosno to je njihova cijena uz mnoge dodatne troškove koje tamo postoje. Međutim, to su objekti koji ne mogu zadovoljiti ciljeve, dakle s njima se ne postižu ciljevi koje su pred Hrvatsku postavljeni u pogledu recikliranja. Dakle, naprosto trebamo mijenjati tu paradigmu, dakle izgradnje centara, mora se uspostavljati sustav reciklažnih dvorišta koji će omogućiti da će taj miješani otpad biti bitno kvalitetniji, odnosno manje problematičan. Zato smo i mi pripremili javni poziv, dakle još u siječnju mjesecu, tako da i on je otvoren. Ja vjerujem da jedinica lokalne samouprave će u maksimalnoj mjeri koristiti novac koji je na raspolaganju radi uspostave mreže reciklažnih dvorišta. Isto tako postoje reciklažne centri koji su nužni, dakle to su sortirnice bez kojih nema kvalitetnog gospodarenja otpadom. Dakle, u Vladi Zorana Milanovića je postojala praksa da se onim gradovima koji su došli do toga da im to treba i tražili su financiranje, da im je to odbijeno. Zbog toga obrazloženje da se gradi centar za gospodarenje otpadom. Dakle, ja vas molim da svi razumijemo. Dakle, papir i plastika koju građani odvoje moramo voziti na sortirnicu u obližno reciklažno da li dvorište, da li reciklažni centar, mali, blizak koji sadrži sortirnicu, a sve ono što se pomiša i vozi se u centar za gospodarenje otpadom kojih je bitno manje, stvara negativnu vrijednost, tamo se to plaća. Dakle, to je način da prvo ispunimo ciljeve koji su pred Hrvatsku stavljeni, koji smo potpisali, i drugo, da sustav bude jeftiniji za građane. Naravno da je tu potrebna participacija građana, ali ja stalno ponavljam da mi podcjenjujemo građane i njihovu spremnost u čak dobrovoljnom participiranju, dakle sudjelovanju u shemama odvojenog prikupljanja. I zato ja bih jako volio da ministar prihvati potrebu da se europski novac u maksimalnoj mjeri troši i za reciklažne centre sa sortirnicama i kompostišta i reciklažna dvorišta i programe edukacije i centri za ponovnu upotrebu. To sve može u godinu dana ili možda malo više bitno reformirati sadašnji sustav gospodarenja otpadom. Dakle, u Hrvatskoj koji definitivno nije dobar i treba ga mijenjati. Dakle, budemo li ga mijenjali samo na način da sve drugo pustimo nek ide spontano, govorimo o državnoj razini, a mi ćemo se opredijeliti za velike centre za koje ćemo uglavnom potrošiti sav EU novac, onda neće biti dobro. Dakle, to evo ja odgovorno tvrdim sa ovoga mjesta. Dakle, ja apeliram da se ovi napori koje se nisu mogli čuti u izjavi ministra ipak otkriju i da se postavi. Dakle, to nije nečija platforma, dakle to nije dakle patentno pravo MOST-a ili mene kao ministra, to je obveza danas, obveza odgovornog ministra u zemlji članici Europske unije, jer bez toga nema, dakle, odgovornog gospodarenja otpadom. Stoga definitivno ću završiti s ovim, da je vrijeme opravdanja kako netko nije znao da se može ovako ili onako, nego
evo, desilo se da smo izabrali samo ovu jednu opciju. Dakle, to vrijeme takvih jeftinih opravdanja je prošlo, dakle sada definitivno možemo uvijek govoriti o bitno težim kategorijama. Dakle, više nema opravdanja. Evo, time bi završio. Dakle, što se možda posebnih kategorija otpada tiče, to definitivno treba temeljito revidirati, jer posebno u pojedinim od tih kategorija, recimo staklu, ja sam ustanovio da taj naš sustav, dakle povratne naknade stagnira, odnosno stoji na svega 50% efikasnosti i mislim da postoje rješenja, mi smo na tom jednom rješenju na pripremi radili, da se to promijeni. Dakle, sve što ne treba, što nije dobro, nije dovoljno efikasno, treba mijenjati, dakle to je naravno dio odgovorne politike. Ja se zahvaljujem.